Šta objašnjava? Prvi, strani film, dvije riječi, koju riječ, prva riječ, ajde. Drugu riječ objašnjavaš, dobro. Strijelac, kauboj, šerif, revolveraš, motorista, kaskader. Okrećeš se i praviš nešto, šta radi? Čovjek koji to radi, revolveraš, kauboj. James Bond, špijun, agent. Šta agent na motor, šta sad? Policajac na motor, šta? Agent na motor, šta agent na motor? Planinac, specijalac. Dobro. Daleko ispod. Visoko. Iza za tobarca.